Poštovani gledalci televizije 5, assalamu alaikum. Dobrodošli u još jedno izdanje u serijalu Kur'an novo čitanje. Kao što ste iz osadašnje emisije mogli primijetiti, u, ovoj, u ovom serijalu govorimo o kur'anskim ajetima. Tako ćemo danas u ovoj emisiji govoriti o surama Muavizetein, to su sure zaštitnice, sure El ferek i En Nas. Profesor Magistar Elvedin Efendija Husein Bašić je i u ovoj emisiji sa nama. Esselamu alaikum profesore i dobro nam došli. Wa pa salam, rahmetullahi wa barakatuhu. Profesor je poznato je da je naš poslanik Mohamed sallallahu alihi veselem učio dove zaštite u kojima je tražio zaštitu od Allaha Đošanu da ga sačuva od svih patnjih problema i naravno od šejtanskih spletki. Međutim, poznato je također da kada su objavljene ove ajete, el, ovi ajeti iz sura El Felek je nas, da je poslanik sallallahu alihi veselem najviše učio njih i tražio zaštitu od Allaha Đelešanuhu. Koje, koji su to ajeti i o čemu nam govori? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'da. Uzvišen je Allah Đelešanuhu svom posljednjem poslaniku, Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem objavio je posljednju i zadnju objavu, Kur'an, časni, koji, evo, mi imamo čast i privilegiju da o tome govorimo na neki način i ljudima našeg podneblja svoga roda prezentiramo dijelove značenja te velike i veličanstvene knjige. Knjiga Kur'an govori o Allahu Đelešanu, govori o čovjeku i govori o propisima vjere i propisima dina. Naravno da ovaj svijet stvoren je takav da je u njemu dobro i zlo spojeno i izmješano. Ahiret je drugačiji. U Ahiretu je dobro i zlo odvojeno. U Amtazu li jeume ejuhel Razdvojite se danas od vjernika o zločinci. Znači to će biti odvojeno i dobro i oni koji su dobri idu u džennet. A zlo i oni koji su bili zli idu u džennet. Tu priče završavaju što se tiče ahireta. Kao što se spominje u ajetu, od grijeha čisti. Tako je. Na ovom svijetu to nije tako. Na ovom svijetu dobro i zlo je pomiješano i praktično, kako kažu naši učenjaci, Malo je bića, malo stvorenja koje su čisto zlo, a malo je bića koje su čisto dobro. Na zemlji ovoj bića uglavnom u njima ima i dobra i zla. I pošto je to tako, i to je Allahov kader, i to se mi ne pitamo, ne ti biramo, on je stvorio svijet kako im je htio, kako je on želio u skladu sa svojom neograničenom mudrošću dao nam je i objavio nam je u knjizi kako da se sačuvamo od tog zla. Čak šta više, ako postupimo kako nas je poslanik Alih Salatu Veselam naučio kako da se čuvamo od zla, to se smatra ibadetom. Bićemo nagrađeni za to zbog ibadeta a bit ćemo sačuvani tog zla na ovom svijetu. Ove dvije sure nazivaju se mu'auvi Sure koje su zaštitnice od tih zala koje postoje na ovom svijetu. Prva sura, kul auzubi rabil felek, ona nas, ona u njoj se govori o tome i štiti nas od zla koje je banjsko, koje nije u nama, kao što su sihrbazi kao što su zavidljivci, kao što su ljudi urokljiva oka. Znači, to je zlo koje je oko nas i u ljudima i u džinima, pa čak i u nekim stvorenjima kao što su zmije i druge zvijeri, postoji to zlo od kojih od se štitimo učenjem sure kul auzubirabil felak. Čak u hadisu Buharije i muslima, Poslanik sallallahu ve selleme na jednom putovanju doživio pustinski vjetar. A ko je doživio pustinsku oluju, zna šta to znači. To je strašno, imaš osjećaj kao da je kıyamet nastupio, znači ni se šta vidi, ni se šta čuje. Kamenje, vjetar, pjesak, prs pridokom se ne vidi u podne. Gubi se orijentacija potpuna. Tako je. Poslanik Ali nam je rekao ashabima koji su bili s njim u društvu, učite pa su pitali šta da učimo Allahu poslanicu. Učite kul ahad, kul a'uzu bi falak i kul a'uzu nas. Što znači da ova sura ne čuva nas samo od sihrba za uroka, zavidljivaca, koji što su su vanjske opasnosti izvan nas, nego nas čuva i od drugih prirodnih nepogoda. I u našim krajevima, nažalost, na osnovu izmišljenog hadisa i pogrešnog vjerovanja, kada su oluje i kada su vjetrovi i kada je led, ljudi uče ezan. To nije propisano i to je bazirano na izmišljenom predanju, a to je da slijepi melek vodi oblake sa bičem koje mi vidimo u vidu munje, I sada kao mi treba da proučimo ezan, pošto je melek slijep, da on zna da su tu muslimani i da skrene oluju na drugu stranu. To je bazirano na tom ubjeđenju i na tom tim hadisima. Hadis je apsolutno izmišljen, ne samo da je slab, izmišljen. Drugo, izmišljen je čak tako ružno da ga nije dozvoljeno ni pričati, ni izgovoriti, osim kad se želi upozoriti kao sad. I treće, To nema nikakve veze s tim. Allah Žešanu određuje gdje će pasti, šta će pasti i melek koji je zadužen za prirodne pojave. Mikail je časni melek, jedan od trojice najčasnijih meleka. Gledaj ja Bože da je slijep sebi na zemlji, možemo reći, bilo uništeno. tako. Neki čak vjeruju da je taj koji vodi nije melek nego Alija, radijalahu Allah, da on upravlja tim oblacima i slično, što je još gore i groznije ubiđenje. Naravno, ljudska mašta sada ide u krajnosti. I zato kada su oluje i kada kiše padaju ili kada vjetar puše ili kada o, na osnovu hadisa Buhari i muslima i na osnovu sure kule uzubi rabi ili felek i kule uzubi rabi nas propisano je ljudima da svako za sebe uči ove tri sure kul huvallahu Kul auzu bi rabbil falaki nas. Pored toga, Postoje još neke dove koje su propisane kad uči vjet, kad puše vjetar ili kada pada kiša slično. A što se kuranski ajeta, znači ovo je zaštita. Ovo je vrlo bitno spomenuti profesore, jer općenito je poznato da u islamu ništa nije ostalo nedorečeno tako da je sve jasno i precizno kazano i da naravno postoje hadisi koji tačno govore šta je poslanik sallallahu alejhi radio i šta je preporučio da da radimo vrlo često u mome sjećanju ostane jedno predavanje našeg uvaženog profesora doktora Šefika Kurdića u kojem on navodi islam kao jednu čašu punu vode u kojoj je sve upotpunjeno Jako ubacimo bilo šta nešto sa strane ta voda će izaći. Dakle, mi imamo, evo kao što znate, kao što ste naveli, tako dove, imamo kuranski ajet, jasno je precizirano šta trebamo učiti. Ako se ne držimo suneta, onda, onda ćemo naći, evo, kao što je, je ova... hem, velika, hem ružno je. zvuči, hem nije nispravno. Evo, recimo, danas živimo baš u ovim trenucima u vrijeme kada su uh, potresi u Hrvatskoj, oko nas i slično. U vrijeme poslanika, kako kaže Ibn Abdulber, uh, nije se desio zemljotres. I ne postoji nikakav poseban, specifičan sunnet šta raditi kad je zemljotres. Niti šta učiti. Ali postoji ovaj opći sunnet. A to je o prirodnim nepogodama ili o svim opasnostima koje su oko nas, uče se ove sure. Kul hu Allahu, kul e uzberabil felak i kul e uzberabil nas. I u slučaju da se dogodi potres ili tako neka nesreća, šta da učimo? Učimo ove tri sure. I naravno, pridržavamo se svih preporuka, kako ljudi i struke koji znaju kako se sačuvati posljedica takvih katastrofa. Pratimo to i učimo ove tri sure. To je zaštita. naravno postoje onaj događaj iz vremena Omera ibn Hataba kada je zemljotres pogodio Medinu, kada je To je prvi. Takve tip bismilla stani u imela. Euh, kad si napomenuo taj zemljotres, to je inače ob obilježen kao prvi potres u islamu. Kažu da je to baš bio prvi, da u vrijeme poslanika sallallahu alejhi nije bio i da je Omer reagovao tako kako je reagovao. Ali nevažno potres, poplava, katastrofa, nevrijeme, vjetar, uče se ove tri sure. Kul huvallahu, kul e uzubi rabbi felak, kul e uzubi rabbi nas. Pa da vidimo o čemu nam govore te sure. Kaže uzvišeni Allah Zvršanu Bismillahirrahmanirrahim Kul e uzubi rabbi l felak. Reci. Tražim zaštitu kod gospodara zore. Ferak je zora. Znači, moli, molimo Allah Đulšanu koji je gospodar zore. Zašto baš zora? Kažu u Fesiri da čovjek inače traži zaštitu kad je u nekom problemu. Je tako ili nije? A zora je znak da je to nešto novo otkriće, novo kao da odlazi problem. Jer obično bolesniku ili nekome koju problemu noć nikad proći. I kad dođe zora, to je neki vid radosti. Kao da dolazi i nada neka, budi se neka nada nova. Allah je gospodar zore. Odlazi nam teret, dolazi neka ljepota. Tako. Znači i ova zora koja je stvarna, realna, a i zora u smislu, kraj problema je tu. Da, Allahi, upravo gospodar. to, profesore, kada čovjek nekada ima problem, ta noć može biti kao neki ogromni teret, taj mrak okay. koji nosi sa sobom i kada dolazi zora, odlazi sve. Bolesno čovjek u zora nikad doći. Koga boli zub ili boli ga nešto ili ima temperaturu. Kao što i poslanik s.a.v. rekao, Teda'a lehu sa'irul l'đesedi bi seheri vrhumma. Svi ostali dijelovi tijela pridruže se bolesnom dijelu tijela nespavanjem i temperaturom. Odnosno groznicom min ma od zla svega što je stvorio ovo je najopćiji odgovor kada u pitanju zlo znači zlo oko nas može biti potpuno zlo kao iblis kao šejtani može biti dijelimično zlo u nekom stvorenju ima 30% dobra 70% u nekom 70% dobra 30% zla u tom i tom čovjeku 50% dobra 60% Ovaj ajet obuhvata svako zlo, sa jedno bilo potpuno u nekom biću ili djelimično, i zlo koje se nalazi u bilo kojem biću u kosmosu koje je stvoreno. Min šarri ma halaka od zla svega što je on stvorio. Allah nam ovdje svakako poručuje da je zlo, da je on vlasnik, dakle gospodar svega. Stvoritelj ono, to? Da. I da može vladati tim, ali da nam je to iskušenje da. zla. Da. وَمِنْ شَرِّ غَاسِقِ نِدَوَكَ E sad, nakon općeg zla, svega što je stvorio, Allah Đelešanu nam posebno izdvaja određene vrste zla koje su posebno opasne za nas. koji su to, koja su to zla? مِنْ gasik غَاسِقِ نِدَوَكَ Od zla mjeseca kada uđe u tmine, kada je pun mjesec, kada tmine se razastro. Kažu mu Fesiri, to je vrijeme kada džini. I ljudi koji žele drugima zlo, obično kuju planove i izvode planove. To je vrijeme kad druga stvorenja odmaraju, sklanjaju se u svoja skloništa ili kuće. A džini i ljudi koji žele ljudima zlo u ta doba kuju svoje planove, prave sihre i ostalo što žele da naude bilo kome od ljudi. I od zla sihr baza kada pušu u čvorove. Sihr se pravi tako što napravi se ti čvorovi, da li na kosu, da li na odjeću, da li na bilo šta drugo, napravi se u čvorove, oni uče te nekakve svoje šejtanske e, talismane i pušu u te čvorove. Molimo, s ovim molimo da nas sačuva od zla sihrbaza. Wa min šerri hasid ni da hased. I od zla urokljivca kada nam zavidi. Inače, naši učenjaci kažu da uroci postoje, da uroka postoje dvije vrste. Urok zbog zadivljenosti nešto te zadivi i očara i ti se tome diviš i urekneš to izbog zavidnosti. Uh, Urok iz zavidnosti je uvijek gori od uroka iz zadivljenosti. I zato ga ovdje posebno ističe. Može li profesor vjernik biti uh, urokim, da tako da. kažem? Da. Vjernik obično urekne zato što je zadivljen zadivit se nekim, nekim, nečim ili nekome, ili nekome, čak i posao. A šta treba uraditi da ne bude takav? Vjernik. Ovde kaže u Mišari hasidin i da hased. Kada se probudi u njemu ta zavisnost? A treba da uradi sljedeće. Ono što je poslanik sallallahu ve selleme rekao u hadisu kada je jedan ashab pao kao pokošen. Dobio odjednom groznicu i pao u nesist a skinuo se pred drugima i drugi je rekao samo imaš kožu kao djevojka, lijepa koža, čista. Čovjek je odma pao kao pokošen. Doveli su poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kažem i kažem zašto neki od vas žele ubijati ljude oko sebe, ubiti svoga brata. Kada vidite nešto što vas zadivi, treba da proučite dovu za bereket recite bareke Allahu fik. Ili maša Allah, spomenuti Allahovo ime, ali je bolje bereketi, to je po sunnetu. Da čovjek prouči dovu za bereket. Bareke Allahu fik. Dakle, pretjerana zadivljenost može biti jako opasna. Jedan od uzroka, drugi uzrok je zavidnost. Pošto je zavidnost gora, ovde spominje tu, tu vrstu uroka a to je ta a, a, zavidnost. Šta je u stvari zavidnost, kad bismo je htjeli definisati? Zavidnost je da čovjek prezire i mrzi što neko drugi ima blagodat i oni u stvari ne želi, samo ne želi ni taj drugi da ima tu blagodat. Eto, to je zavidnost. To je ono u našem narodu što bi rekli, neka komši i crkne krava, pa makar i moje. Da. Ova sura nas uči da zaštita od sihrbaca, zaštita od uroka nije u hamailijama, nije u zapisima, nije u koncima, nije u nekakvim naruknicama. To su sve neispravni načini zaštite koji samo pogoršavaju situaciju. Zaštita je u učenju ove sure zajedno sa surom Kule uzbira bin nas i Kule kulhu Allah. Te sure su propisane da ih učimo ujutru odmeđu zore i izlaska sunca tri puta, između svakog namaza po jedan put, prije zalaska sunca između kindije i jakšama također po tri puta, prije spavanja tri puta. Sebi učimo to s nijetom namirom da se zaštitimo i svojoj djeci. Eto, to je sura kul e felak. Ali primijetite prije nego prije pauze, nek naši gledalci primijete jednu stvar. Za sva ova vanjska zla, zlo koje se nalazi u svim stvorenjima, sihrbaze, zavidljivce, urokljivce, Allah Đalešanu je rekao da tražimo zaštitu kod njega riječima kul e uzubi rabbil felek. Reci, tražim zaštitu kod gospodara svitanja. Samo jedno svojstvo. A vidjet ćemo u suri kule uzbrabi nas koliko je opasno kad se zlo nađe u nama. Posle pauze. Če? Naravno, evo, svakako želio sam vam postaviti pitanje šta se dešava u nama ili tako ako ne osjetimo lakšanje, ali svakako ćemo to nakon pauze. Šao. Poštovani gledavoci, vi ostanite uz program Televizije 5, ovo je serijal Kur'an Novo Čitanje. U ovoj emisiji govorimo o surama El Felak je nas, to su poznate sure El Moavizete in Zaštitnice. Mnogo lijepih stvari smo evo do sada čuli, naravno u nastavku svakako očekuje vas još mnogo toga. Ostanite uz program Televizije 5, brzo se vraćamo u ovu emisiju. Vraćamo se ponovo, poštovni gledalci, u serijal Kur'an Novo čitanje. U ovoj emisiji govorimo o surama zaštitnicama El Muavi Zetein, o surama El Felek i En Nas. Sa nama u društvu je naš uvaženi magistar El Vedine Fendija Profesore, u prvom dijelu emisije ste spominjali suru Kul Auzbera Bil Felek, proučili ste ili čitavu suru, protumačili je. Naravno, poslaniku i Selam je kao zaštitnica objavljena i sura Kula uzbra bin nas, to jest sura en nas, time je svakako objavljena i svima nama i trebamo ih što češće objav sure učiti. Koje su to momenti kada je najbolje učiti ove sure? Bismillahirrahmanirrahim. Što se tiče sure Kule uzbra nas, mi smo prije ove pauze naglasili da, da primijete naši gledalci jednu vrlo važnu stvar, a to je da kad su u pitanju vanjska zla koja su oko nas, Allah šanu nas podučava da jednim njegovim svojstvom, da on gospodar zore, Tražimo zaštitu od tih zala. Međutim, sura kul auzubi rabi nas ona nas uči da zlo koje se nalazi u nama u vidu došaptavanja na zlo koje se zovu vesvese je tri puta gore. Tri Allahova svojstva. Uči nas da molimo Allaha da nas sačuva od toga. Kul auzubi rabi nas reci tražim zaštitu kod gospodara ljudi i džina. Jer riječ en nas podrazumijeva i ljudi i džine. Meliki nas, vladara ljudi i džina. Ilahin nas, boga ljudi i džina. Znači da je on gospodar, stvoritelj njihov, da je on upravlja i ljudima i džinima i da je on bog ljudi i džina koga treba je obožavati. Tri svojstva za samo jedno zlo, a to je min od zla, džina i šeitana, koji donosi loše misli. Nagovara na zlo. Al-Hannas, koji se skriva kad se Allah spomini. Ti kad si u Nemaru, ne spominješ Allah, ne klanjaš Nemate u zikru, nemate sa Kur'anom. U gafletu si, u dunjaluku si, on je tu s tobom. Ti spomeneš Allaha, uzmeš abdest, kladnjaš, kažeš Subhanallah, a'udhu billahi bine šetane rađim. On odlazi. Al-Hannas znači onaj koji se povlači kad se Allah spomene. U nekim predajama kaže se da taj šetan koji nagovara čovjeka na zlo, kao da zagrize, proguta čovjekovo srce. Ako je srce u nemaru i gafletu. A kad spomene Allaha, napušta i odlazi. A šta se dešava profesore sa onima kao što su, jeli tako asabirne prilike govorili, učimo, dajemo, dijeli, međutim, ne osjećaju to u srcu na neki način, ne osjećaju te posljedice. Je li to do ljudi ili u čemu je riječ? To je dostanja srce koliko je srce u gafletu, koliko je srce u nemaru, koliko je srce oboljelo tu, koliko je snaga toga je slično i koliko je snaga našeg učenja, ubjeđenja, ispravnosti i svega. Ali to su već pojedinačni slučajevi. Ali ovdje nas ova sura uči kolika je opasnost toga do te mjere da nije rijedak slučaj da ljudi koji imaju teve svese, ta došaptavanja, to su tako snažne sugestije da ponekad budu dovodi do samoubistva. I nekad se to samoubistvo i desi pod tim sugestijama. I zbog toga učenjaci kažu ova vrsta iskušenja sa tim vesvesama je za čovjeka gora nego i siheri i urok i ovo gore u suri kuluz brabil felek što je rečeno. Jer se vidi i po tome kako nas Allah uči. Za ovo iskušenje uči nas da traži da je on Bog, gospodar ljudi, vladar ljudi, Bog ljudi tri svojstva i to kako kažu učenjaci glavna svojstva iz kojih druga svojstva proizilaze uči nas da s njima tražimo zaštitu od ovog zla. Eledi i uvesvi su fisu duri nas koji loše misli, zle misli donosi u grudi ljudi. Minel džinneti ven nas. Od džina i ljudi. Što znači ovo od ljudi? Dva tumačenja ovdje imaju učinjaci. Od džina i ljudi znači oni koji donose sve se od džina i ljudi. Što znači da loše misli u grudi, u srca ljudi donose i džini, šeitani, a i ljudi. Znači loše društvo može čovjeka da odvede u svakakva zla. Da, vrlo se često desi da ljudi, jedni drugima savjetuju, pa nekada sa teškim pogrešnim naravno namjerama ili tako neke stvari da urade, nekada i zlobe i tako dalje, zato treba biti jako oprezan. Da, jer ovdje kaže i džini i ljudi donose te misle. A po drugom tumačenju, minel džinneti van nas, znači da unose i te loše misli šetani i džinima i ljudima, jer i džina ima nevjernika. Nisu, pardon, vjernika. Nisu svi džini nevjernici i šetani. Džini su svijet, koji je isto tako zadužen kao i ljudi da slijedi Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, vjeruju u njega i njima kao vjernicima šejtan donosi vesvese, sve ružne misli. I oni trebaju da se zaštite sa ovim sa ovim surama. Eto to je značenje šta nam govori sura Kulhu Allah, odnosno Kulhu uzbrabil falak i Kulhu uzbrabil nas. Iz poslanikovog sunneta sallallahu alejhi ve sellem mi vidimo da nam kao zaštitu od svih ovih zala i od sihra i od uroka i od zla inače koje se nalazi u stvorenjima i od ljudi i od džina i od tih loših misli i sugestija koje donose i ljudi i džini a jedni drugima zaštitu tražimo učenjem sura kul huvallahu kul a'uzu bi rabbil felek i kul euzu nas. Kogod prouči ove tri sure smireno, polahko, vjerujući u to što je u njima, razmišljajući dok uči to, inša Allah, neće ga zadesiti, bit će sačuvano toga. Ali pa ste jednu stvar, moraju naši gledatelji znati, da ove sure ne, ne znače da čovjek neće biti uznemiravan, Uznemirenja su neminovnost ovoga svijeta, to je priroda ovog svijeta, ali mu se neće desiti ništa loše. I iz svakog tog uznemiravanja izaći će kao pobjednik. Sigurno. U to nema dvojbe. To je profesor rekao, kada auto vozimo ili tako, mi trebamo dati sve što je do nas. O nekada će neko nas udariti, nekada ćemo mi možda... Ali ćemo izaći zdraviji i čitavi. Ali ćemo raditi sve što je do nas. Tako, tako je. Ponovit ću još jedan put nije muslimanu dozvoljeno da traži zaštitu od zala, od nesreća, tako što će nositi konce, što će nositi hamajlije, zapise, što će davati novac u turbeta ovdje, ondje. Tražiti zaštitu tamo gdje je nema. Zlo je dio Allahov kader na ovome svijetu i pomiješano je sa dobrim. Ali nam je Allah Đelešanu dao rješenje učenjem ovih sura u prilikama koje nam je propisao poslanik naš Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koji nam je želio svako dobro bit ćemo sačuvani od dunjalučkih zala mi naši metak i naša porodica ljudi često pitaju kako da zaštitimo imovinu auto o prva zaštita je da stičete imovinu na halal način. Druga zaštita da učite ove sure. Svako jutro, od zore do izlaska sunca, proučiti po tri puta. I za svakog namaza po jedan put. Prije akšama ili odmah iza akšama, dok još ono crvenilo na nebu, proučiti po tri puta. I prije spavanja tri puta. Nema nikakve smetnje, čak i sunet prije spavanja. Sastaviti ruke, pljucnuti, s malo pljuvačke u ruke, proučiti kulhu huvallahu, kul auzubi rabbi kul auzubi rabbi nas i potrati se od glave do peta. To je bila praksa i po našeg poslanika Muhammeda. Tako sadavali. je, ali nije problem to uraditi pri, i, i, bez spavanja. To je sunnet kod spavanja ali može i kad ima neki skup ili kad ima nešto kada se gdje se na put. izlažeš, kad krećeš na put ili slično, da proučiš to. Sve to učiš sa nijetom i namirom zaštite sebe, porodice i imovine. I sve to podrazumijeva ta zaštita. Kako zaštititi djecu? Djecu štitimo isto ovako. Ovim surama sastavimo ruke, pljuc proučimo, pljuc nema, proučimo kul kul euzubira bil fele, kul nas i potarujemo dijete od glave do pete i inša Allah ono je zaštićeno. Naravno tu možemo da al fatih, tako. To je pogotovo kad se uči ruke, ali ovo je baš za zaštitu. Od zaštitnih dova također kad smo već u tom segmentu, posebno se ističe ajetul kursija. Allahu la ilaha illa huwa. kursija uz ove tri sure, pogotovo kule uzbra bil felak i kule uzbra bin nas, to je zaštita koju muslimani imaju. Tražiti zaštitu u bilo čemu drugom je greška pa i zabluda. Jer jednostavno ne postoji. Ovo je to što je propisano. Drugo što želim reći, u vezi sa ovim, šta kad se je problem već desio? Ovo je preventivna zaštita. Ali šta ako smo već pogođeni sihrom ili urokom ili nekom drugom nesrećom? Tada u tom slučaju ove dvije sure, pa i kulhu vallahu kursi, služe nam za izlječenje i sa njima se liječimo, treba više vremena i treba duže vremena da ne misli čovjek da je dovoljno da prouči jedan put, kad, se je već, kad ga je već zadesilo, onda treba vremena, ali to je put i to je jedini lijek. Ne postoji prijeki lijek. Da odeš nekome da nešto zapiše, da nešto ovo, da nešto ono, to je samo zavaravanje i dublje tonjenje. Ovo je lijek, ove sure, ali treba vremena kad se već desilo. A naši stari učenjaci su govorili bolja je kašika preventive nego vagon lijeka. Zbog toga ove sure treba da učimo preventivno dok se već nije dogodilo. Jer vjerujte mi, mnogi bolesti koje zadese ljude za koje ni ljekari nemaju odgovora, uzrok je urok. I kad se već desi, onda je gotovo. Onda su problemi i liječenja su dugotrajne. A i posljedice ostaju posle liječenja. I zato je preventiva i preventivno učenje najbolji put i najbolji način. A što se tiče već uh, kada zadesi čovjeka te, te bolesti, kažem, ponovo ponavljam, opet je ovo taj put i putem Kur'ana. Sve drugo ne može proći. Naravno, profesore, jako je poznato da je naš poslanik Muhammed sallallahu alihi veselem često učio dove e, u zadnjoj trećini noći, klanjao noćni namaz i tako dalje. Često je bio na namazu i svakako Allah Đelešanu mu se smilovao i uvijek je imao na neki način otvorene jasne puteve. Evo ja molim Allah Đelešanu da imi na neki način potaknemo naše gledalce da svakako uče ove sure kao što ste naveli i hlas Felek i nas, i ako Bog da Allah će sve nas sačuvati od zla onoga što on stvara. Inša Allah. Hvala vam profesore za još jednu emisiju i naravno nastavit ćemo sa ovim serijalom. Inša Allah. Poštovani gledalci, u ovoj emisiji govorili smo o surama zaštitnicama, to su sure El Felek i En Nas. Nadamo se da smo vam pomogli, da ćete ako Bog da što više učiti ove sure, kako bi nas Allah uzvišeni sačuvao i zaštitio od svakog zla koji nas okružuje. Naravno, sa vama smo i narodnoj emisiji, a do tada ostanite uz program Televizije 5. Veselamu alaikum.